i u novu godinu sa Viking televizijom. Za vas smo pripremili bogat i raznovrstan kolažni program. Pored dobre muzike imat ćete prilike da vidite novogodišnje izdanje naših emisija, zatim dodjelu godišnjih nagrada za ličnost godine, humanitarnu novogodišnju reviju, novogodišnje čestitke pevača, novogodišnju panoramu Beograda, novogodišnje izjave građana i posetioca Beograda, novogodišnji specijal emisije Ko vam dade termin, a u ponoć trubači da veseli i srećni uđemo u novu godinu. Radio televizija Viking vam želi srećnu i uspješnu 2017. Vaša najlepša navika rtvviking.com.